procenom ko će biti pobednik 17. Superkupa, odlučit će ova utakmica koja shvati. Izbacio je loptu Vasilijević, ali ponovo napad Manchestera. Manchester United, Crvena zvezda 0-0. Evo Savičevića. Savicević vara Palistera. Dobar centar šut, ali Belodedić interveniše najdoski. I sada prilika za kontranapad. Savicević, ali hteo je petom da dotvori lopti Mihajloviću. Intervenisao je Stošić Jugović. Savicević u ofsajdu je Pančev. I... Savicević. Stošić. Beka, Irvin je ofanzivni, gubi loptu Savicević, oduze mu je Ince. Za Crvenu zvezdu, Radinović. Savicević, Savicević i Ince. Najdolski pa Savicević. Hoće li se Crvena zvezda osloboditi pritiska? Savicević. Tuga lopta prema Pančevu, Pančev i Martin. Dobro nabačena lopta i strčava Milojević, ali interveniše Tanga. Sada Savicević. Pobegla mu je lopta. Mihajlović. Kapiten Crvene zvezde Dejan Savicević. Savicević. Mihajlović. Dobar centar šut. Savicević. Ponovo Jugović. Interveniše Vasilijević, sada Savicević, vara Kančelskisa, Mihajlović. Mihajlović do Savicevića, nije uspio da ga zaustavi Beb. Savicević, ovo može biti opasno, Savicević do Pančeva, evo prilike, Pančeva li je ponovo... Beb pa Irvin. Ali samo do Palistera. Sada Beb greši. Savicević nije stigao tu loptu. Savicević. Prevario je Isa. Ali nije u Radinoviću. Radinović kreće u napad. Savicević. Ponovo Radinović. Radinović. Savicević. 22. minut. Savicević. Savicevića uputio loptu ka Šmajklu. Napred Radinović, Savicević, ispred njega Prus, i dalje Savicević, pokušao je da... Radinović, Savicević, dupli pas, Jugović, Mekler, ispred njega Tanga, Jugović ponovo, Jugović na 20 metara, ponovo šuta prema Hjuzu, ali tu je najdoski, sada Savicević, vara Insa, Mihajlović, otkriva se Jugović, evo Jugovića. Utrčava Savicević, hoće li mu Jugović doturi? Superkup 0-0. Savicević. Intervencija Zvonka Milojevića i sada Savicević, ali ispred njega Palister. Evo prilike za dobar kontranapad. Savicević, 1-1. Savicević i Brus. Neuć. Lopta za Savicevića. Savicević. I dalje Dejan Savicević. Ostaje 0-0. Jugović, Savicević. Prevario je Weba. Jugović. Pančev i najdoski pokušaj duplo pasa, ali tu je Savicević. Prekršaj Insa. Žuti karton, drugi žuti karton. Sportski. Manchester United, Crvena zvezda 0-0, Savicević. Jugović. Savicević. Savicević i Web. Savicević ostavlja loptu, traži Wonderende. Da se udarac izvede sa mesta. Savicević do Pančeva, Pančev do Savicevića. Savicević prekršaj Irvina i to će biti prilika za Sinišu Mihajlovića.
Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Udaljeno, gledajmo još jedan put. Propuštena prilika za kontranapad Manchestera i sada Savicevic vodi kontranapad Crvene zvezde. Savicevic u solo prodoru. Kakva šansa za Savicevic, od centra borio za Manchesterovim igračima i na kraju pogledajte kako je sve to završilo. Uspeva Hughes da se dokopa lopte, Savicevic. Savicevic. Savicevic ima usamljenog Pančeva, Darko Pančev oči u oči sa golmanom, još traje ta šansa i ništa od toga neće biti. Mihajlović, Savicevic i Pančev, Savicevic, Pančev ponovo oči u oči. Darko, Darko, hoće li se još koji put ukazati ovakva šansa? Kako je Dejan Savicevic broj? Savicevic. Savicevic dvojicu je izbacio iz igre. Savicevic Jugović. Sada Stošić. Zvezde osvajači kupa kupova, a bili su i prvaci Evrope 68. Savicevic. Ali pobegla mu je lopta. U kontranapadu Jugović i sada evo velike prilike i još jednom Savicevic. Savicevic i Bruce. Savicevic. Udarac iz ugla za Crvenu zvezdu. Ori se sa tribina. Mihajlović. Sada Savicevic. Iz pozadine Jugović. Savicevic. Savicevic i Web. Savicevic, Pančev između dvojice. Savicevic sa desne strane utrčava Stošić, tamo je Mihajlović sa loptom. Ponovo Savicevic. Mihajlović. Jugović. Savicevic. Savicevic, ali nije ga razumeo Jugović. Ubacio je Savicevic loptu u prazan prostor, ali se da Belodedić, ali na... Vratio se Savicevic, Jugović, Savicevic, Stošić, Jugović, Topraktin, Savicevic, otkriva se Pančev, Savicevic ide u solo prodor, Savicevic odlučio na udarac. I sada je Manchester imao sreću. Pogledajte, prohujala je lopta pored leve stative golmana Petera Šmajkla. Savicevic. Oteo mu je loptu Palister. Irvin. Oteo mu je loptu Mihajlović, ko će li stići? Savicevic stigao je, jedan protiv jedan, evo velike šanse. Bruce i Savicevic, Savicevic, ali morao je da ide na saradnju sa Mihajlovićem koji je utrčavao iz pozadine. Pogledajte još jedan put kakva je to šansa bila da iz kontranapada koji je vodio Savicevic Crvena zvezda dođe u vodstvo. Jugović. Savicevic. Jugović. Jugović, Petera Šmajkla, Stošić. Stošić ne zna kome da uputi loptu jer svi stoje. Savicevic nije uspeo. Tanga. Savicevic, Paradinović. Pančev utrčava Savicevic. Savicevic i Pančev, nema ofsajda. Ali sudija pokazuje da je Pančev ipak u ofsajdu. Lepo se videlo, pogledajmo još jedan put. Iz ovog ugla se ne da otkriti ta tajna, da li je Jugović. Evo divne prilike za novi kontranapad. Jugović. Jugović i Palister. Jugović u večeras. Savicevic i Kančelski. Jugović.
Radinović. Savicevic. Savicevic i Vep. Savicevic. Savicevic do Jugovića. Savicevic. Prevario se Savić. Završnici prvog poluvremena i na početku drugog. Kazna stiže. Mihajlović, ali ba... Savicevic, ispred njega Ince. Savicevic prema Pančevu, ovaj pušta Jugovića. Perić kreće u napad. Lopta za Savicevića. Ispred njega Ince. Savicevic u prazan prostor prema Radinoviću, ali... Savicevic. Rus nije uspeo da ga zadrži. Savicevic prema Jugoviću. Jugović do Radinovića. Utrčava Savicevic i... Savicevic. Tanga. Ponovo Savicevic. Savicevic. Savicevic nije smeo. Savicevic. Savicevic. I dalje Savicevic, uporan je Martin. Savicevic prema Radinoviću. Stiže loptu Radinović, ima je skočio, malo ga je odgurno Brus i sada kontranapad Crvene zvezde Savicevic. Savicevic. Savicevic u solo prodor, ali dvojica su tu. I dalje Savicevic. Izgubio je snagu Dejan Savicevic, nikomu ne prilazi u pomoć. Video je sada na drugoj strani Pančeva, Pančev i Mihajlović. Savicevic. Radi Savicevic, ali žali se na pol, nije traži izmenu, ući će Ilija Ivić, izlazi Dejan Savicevic.